kolege, evo da počnemo sa 38. godišnjom skupštinom Srpskog arheološkog društva. Odlučili smo da prvo otvorimo ovu izložbu. Izložba je gostujuća, pošto ove godine se skup održava u Pirotu, Muzej Ponišavlja i Srpsko arheološko društvo. Zamolili smo kolege iz instituta i sa muzejem iz Sofije da učestvuju na naš skup i da nam daju stanje arheologije Zapadne Bugarske i oni učestvuju i oni su izrazili želju da i njihovu izložbu prezentujemo tokom ovog skupa. Mi smo to prihvatili i eto, nalazimo se u galeriji, gradskoj galeriji Čedomir Krstić u Pirotu, da otvorimo ovu izložbu.